Al-waqfu wal-ibtida ili propisi zastajanja i odpočinjanja prilikom čitanja. الوقف والابتداء من أهم أحكام فن الترتيل التي ينبغي للقارئ أن يهتم بها. Propisi waqfa i ibtidaa ili zastajanja i odpočinjanja prilikom čitanja su od najbitnijih propisa ove nauke za koje učač Kur'ana treba da posveti veoma puno pažnje. Tamhidun fi ba'd ta'rifat, uvod u neke definicije. Mal farqu bayna al-waqfi wal-qat'i was-sakt, kakva razlika između ova tri terminološka izraza? Al-waqfu, dakle zastajanje, wal-qat'u, dakle presjecanje, was-saktu, dakle tišina. Al-farqu bayna al-waqfi wal-qat'i was-sakt, razlika između ova tri terminološka izraza ma jeli je ono što slijedi. Al-waqfu, dakle waqf ili zastajanje, huwa sukutu ala akhiri kelima, to je tišina ili zastajanje na kraju neke riječi. Zamanan yutanaffasu fi athnaihi ada, toliko da je dovoljno učaču Kur'ana da uzme novi vazduh. Bi nijeti listimrar, i to sa nijetom da nastavi fil qira'a, čitanje Kur'ana. Što se tiče riječ al-qata' ili presjecanje, huwa tawaqqufu anil qira'ati bi nijeti l'intihai minha, to je zastajanje od qira'ata sa nijetom potpunog prestanka. Thumma yantaqilu li ayyi amalin akhar, zatim prelazi na neko drugo djelo poput ruku'a i slično tome. A što se tiče sekte ili as-sekt, to je qat'u sauti zamanan latifa, to je presjecanje glasa veoma kratkim vremenom. Aqalla min zamanil waqf, a to vrijeme ili ta dužina će biti manja nego što biva u waqfu ili zastajanju potpunom. Bi qalil, i to veoma malo. Biduni tanaffus, i to ne smije uzmati novi vazduh. Bi nijeti mutaba'atil qira'a, i to još mora imati nijet da nastavi qira'at. ويسميه البعض, a neki učenjaci ovo nazivaju وقيفة لطيفة, kao lagana i lijepa stanka. أقسام الوقف, vrste waqfa ili vrste zastajanja. ما هي أقسام الوقف, koje su to vrste waqfa ili zastajanja? ذكر العلماء من أقسام الوقف 6 أقسام, učenjaci su spomenuli da waqf ima 6 vrsta. Pod broj 1 الوقف الاختياري, الوقف الاختباري, الوقف الانتظاري, الوقف الاضطراري, الوقف التعسفي, وقف المراقبة. ما هو الوقف الاختياري وما هي أنواعه؟ Šta je to waqf ikhtiyari ili izborni waqf? Dakle, waqf ili zastajanje slobodnog izbora, gdje učač slobodno zastane kako on hoće. Wama hiya anwa'u, i koje su njegove vrste? U odgovoru stoji al-waqfu al-ikhtiyari, dakle ova vrsta waqfa, huwa an yaqifa al-qari'u bi ikhtiyarihi biduni an tulji'ahu ad-daruratu lidhalik. To je kada učač Kur'ana zastane na nekom mjestu prilikom čitanja bez da ga na to ne prisili nešto. وهذا يشمل 4 أنواع, i on obuhvata 4 vrste. Pod broj 1 al-waqfu tam, dakle zastajanje koje je potpuno. huwa al-waqfu ala ma tamma ma'nahu wa lam yata'allaq bima ba'dahu la lafzan wala ma'na. Ova vrsta zastajanja je kada učač Kur'ana zastane na nečemu čije je značenje upotpunjeno i ne veže se na ono što dolazi poslije njega, niti riječima, niti značenjem, kao kada zastane na kraju ajeta. Kao u primjeru Maliki jeumiddin. Ovaj ajet Maliki jeumiddin je potpunog značenja i on se ne veže za ona ajet poslije njega Iyake na'budu wa iyake nasta'in, dakle nije povezan riječima niti značenjem. Dakle, bitno je da ovaj ajet upotpunja svojim značenjem. Druga vrsta zastajanja jeste al-waqful kafi ili dovoljno zastajanje. Huwa al-waqfu ala ma tamma ma'na, to je kada učač Kur'ana zastane na nekom mjestu u Kur'anu gdje je značenje potpunjeno.
وتعلق بما بعده معنى لا لفظا. No međutim, to mjesto gdje je on zastao veže se za ono što će doći poslije toga i to u značenju, ali ne riječima. Kel vukuf ala yu'minun, kao u zastajanju na riječi yu'minun u govoru Allaha dželle šanuhu am lam tunzirhum la yu'minun. I onda da nakon toga otpočne sa riječima khatam Allah. Dakle, radi se o tome da je Allah dželle šanuhu kazao innal ladzina kafaru sawa'un alayhim, doista oni koji ne vjeruju svejedno je tebi anzartahum am lam tunzirhum, ti njih upozoravao ili ne upozoravao, la yu'minun, ti neće da povjeruju. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Allah dželle šanuhu stavio pečat na njihova srca i na njihove uši. Vidimo da kada bi učač Kur'ana zastao na ovoj riječi la yu'minun pa otpočeo sa khatama Allahu ala qulubihim, kao da rastavio značenje, jer pravo značenje mi bilo oni ne vjeruju, khatama Allahu ala qulubihim, jer je Allah dželle šanuhu stavio pečat na njihova srca. Pa kada bi učač Kur'ana zastao na ovom dijelu Kur'ana, bilo bi kao da je zastao na nečemu čije značenje upotpunjeno, no međutim to značenje se veže za jedno drugo značenje koje dolazi u sljedećem ajetu. Pod broj 3, al-waqfu al-hasan, ili lijepo zastajanje, huwa al-waqfu ala ma tamma ma'nahu, to je zastajanje kada učač Kur'ana zastane na nekoj riječi gdje je značenje upotpunjeno, dakle rečenica je potpuna. وَتَعَلَّقَ بِمَا بَعْدَهُ لَفْظًا وَمَعْنًا. No međutim, postoji veza sa onim što dolazi poslije toga, i to veza riječima i veza u značenju. Nahu al-waqf ala bismillah, kao u primjeru kada bi učač Kur'ana zastao na riječima bismillahi ili u riječima alhamdulillah. فَالْوَقْفُ عَلَى نَحْوِ ذَلِكَ حَسَنٌ, zastajanje na ovakav način je lijep. Dakle, on je rekao alhamdulillahi, a izostavio je rabbil alamin. Značenje je potpuno, no međutim to značenje nije upotpunjeno sa svih strana, tako da se nadovezuje sa onim što dolazi poslije toga, dakle rabbil alamin, i to nadovezuje se riječima i nadovezuje se značenjem, jer razlika između alhamdulillah, hvala Allahu, i razlika je kada kažemo hvala Allahu, gospodaru svjetova. Četvrta vrsta zastajanja jeste al-waqful qabih, ili ružno zastajanje, ili stanja gdje je ružno i nije lijepo da se zastaje prilikom čitanja Kur'ana. Huwa al-waqfu ala ma lam yatim ma'na, to je zastajanje na nekim mjestima gdje nije upotpunjeno značenje nečega. Li ta'alluqihi bima ba'dahu lafzan wa ma'na, zato što se nadovezuje za ono što dolazi poslije njega, i to riječima i značenjem. Ka'an yaqifa ala bismi, kao da zastane na riječi bismi, ili na riječi maliki, ili kaže malik, wama ashbahahuma, ili slično tome, wa yabtadi bi yawmiddin, a nakon toga otpočne sa riječi yawmiddin. Dakle, nije rekao maliki yawmiddin, nego kaže malik yawmiddin. Ala tara annaka la ta'rifu ila ayyi shay'in udif, zar ne primijetiš onda u ovim ajetima kako Allah dželle šanuhu kaže kada bi neko učio malik, dakle vladar, yawmiddin, yawmiddin. Ova riječ yawmi je došla sa kesrom, što ukazuje da je ona dio genitivne veze. Pa kada bi izostavili ili otpočeli na ovakav način yawmiddin, ne bismo znali pripadnost te riječi u genitivnoj vezi.